taj rezidualni mehanizam će nastaviti sa radom i ne znamo koliko dugo vremena. on ima sva pravila uspostavljena, on će imati prvostepenu i drugostepenu nadležnost, dakle sudit će bjeguncima i pomagačima ratnim zločinaca. Imaće dakle jednu vrstu mješovite uloge, to je neka vrsta nastavka ovog Haškog tribunala, naravno. A, bit će vrlo interesantno vidjeti šta će oni uraditi po pitanju žalbi koje će biti izjavnjene, dakle žalbi koja je već u pripremi za Radovana Karadžića i Ratka Mladića koja će vjerovatno biti. Ali ono što je bitno za taj rezidualni mehanizam koji je već počeo faktički sa radom jeste činjenica da on neće morati da se predržava pravila i presuda koje su već izrečene u prijetudnim postupcima, što može otežati njegov rad i čini neizvijesnim buduće presude. On ima i vrlo usku nadležnost koja je svedena na nekih šest tačaka, ima i sva pravila, Ali evo, kada zaboravimo taj aspekt, dakle da neće biti pravila po kojima će postupati, dobra stvar u svemu jeste što će veliki dio tužilaca i sudija ostati da radi sudija i tužilaca koji su već radili u Hašovom tribunalu, dakle, koji imaju iskustvo u ovim predmetima.